umet muslimana je složan, da su ashabi najbolji muslimani nakon Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam. Svevišnji je o njima objavio: vi ste narod najbolji od svih koji se ikada pojavio, tražite da se čine dobra djela, a od zlih odvraćate i u Allaha vjerujete. Allah je zadovoljan prvim muslimanima, muhađirima i ensarijama. Kur'an svjedoči da su ashabi najbolji vjernici i da je Allah njima bio zadovoljan. Nas ovdje zanima, da li su ti ljudi kojima svaki musliman svjedoči iskrenost i bogobojaznost imali brade ili su bili obrijani poput današnjih glumaca, pjevača, političara i mnogih muftija i hođa, mujezina, mutevelija i hađija? Pročitajmo životopis ashaba i naći ćemo. Od Enesa radijallahu anhu se prenosi da je rekao: došao je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam u Medinu, a među njegovim drugovima nije bilo onih koji su imali sjedi dlaka u bradi osim Abu Bekra. Od Ebu Džafera el Ensarije se prenosi da je rekao: vidio sam Ebu Bekra, a njegova kosa i brada su bila poput rasplamsale vatre. Ibn Asakir u svom Tarihu navodi: Hatabi kaže, Omer je imao gustu bradu i zvonat glas. Od Denesa ibn Malika se prenosi da je rekao: Omer radijallahu anhu je knio svoju bradu. Osman radijallahu anhu je imao veliku bradu koju je knio i ponekad je povezivao. Alija radijallahu anhu je imao široku i bujnu bradu koja je popunjavala prostor između njegovih ramena. Nije je knio, nego je ostavljao u njenoj svjetlini, pa je tako davala poseban sjaj njegovom vedrom licu. Pitanje za dobronamjernog gledaoca glasi: jesu li plemeniti ashabi bili vehabije zato što su imali brade?